Prije svega ja vas želio pozdraviti i danas smo zakazali ovu preskonferenciju 5.5. u 15 časova da bi saopštili javno pitanje ovih izbora i jel se izbore najavljuju 7. ili 8. datuma iduće sedmice i zvanično počinje i kampanja pitanja toga da li se i ko želi kandidirati. Na osnovu platforme i dosadašnji razgovor sa svim strankama u novembru mjeseca je dato i traženo je da se ujedinimo i da napravim jednu platformu zajednički front po pitanju izbora za ovu, lokalni izbora za ovu godinu, a samim time ja sam i tražio podršku kao samostalni ili nezavisni kandidat za općinskog načelnika. Sve stranke koje čine ovaj blok su pozvate. Danas neki su se izvinuli, imaju i smrtne slučajeve ili nisu mogli doći, ali ja smatram da će i oni podržati mene kao općinskog načelnika i da ćemo imati zajedničku platformu koju smo podijelili šta ćemo to građanima raditi naredne 4 godine. Znamo pod broj 1, i tako smo se i složili, da je pod broj 1 je voda i problem vodosnabdjevanja općine Bužim, jer smo jedina opština koja taj zvanično gorući problem ima i na ovaj način zvanično najavljujemo da ćemo sigurno u naredne 4 godine riješiti pitanje vode i Musića i Pivnica i pitanje rešavanja Ilđe kako bi ova linija lijeva, sa lijeve strane bila zvanično definisana vodosnabdjevanje općine Bužim. I one ostale projekte koji su nabrojani, tako da se po prvi put jedan zajednički blok pojavljuje na ovim izborima i ja se lično nadam da će građani moći izabrati i odabrati i nosioce lista i ljude koji se nalazi u ovim strankama, jer danas bitan čovjek, a ono manje stranka, zato i opredeljenje je sigurno svih građana da izaberu ljude na tim listama. Prema tome, zvanično se danas objavljuje da je to kandidatura krenula u proceduru i ja zvanično danas kažem da sam nezavisni kandidat. Tražio sam od ovih stranaka da me podrže kao nezavisnog kandidata kako bi na ovim izborima ipak ovo u kontinuitetu što je započeto ovim građanima i završilo naredne 4 godine. Smatram da je vrlo bitan kontinuitet i da je dobrim dijelom u ovim kriznim periodima šta je i obećato je i završeno. Prema tome, nadam se da će građani prepoznati ovo i da ćemo na taj način sigurno dati naredne 4 godine maksimalno osobe kako bi općina Bužim, njen urbani dio i strategija koja je usvojena, imala šansu da se razvija, radi i tako dalje. Ja sam imao toliko, pa bi dao eventualno ovim drugim ljudima iz stranaka koji imaju da kažu da se obrate i oni i tako dalje. Šitko, vodiš li ti presicu? Ajde. Samo vi. Kogod hoće može. Ajde presicu. Ja bi dao mi ovo piječu, jer on je nekako da idemo po starine. Može. Pa nije ima. Ura da je vaš vidite. Nije problem, evo. Ako treba, evo ja ću. Prvi ja vas svi skupa isto se vam pozdravljam. Okupili smo se ovdje danas, znači ovaj projekat dugo traje, već znači već 4-5 mjeseci djelovanja i kako u općinskom vijeću i pripremama za ove lokalne izbore, znači mi smo odlučili da pokušamo da skupa sa općinskim načelnikom, znači on kao nezavisni kandidat i mi ostale ove stranke koje činimo u većinu u općinskom vijeću, međutim evo nisu se neki danas pojavili ovdje iz opravdanih razloga, znači da pokušamo da u naredne 4 godine narodu Bužima, znači ponudimo nešto novo, da to ne bude uvijek vladavina SDA, naredne 4 godine, da ipak narod Bužima odluči i da pokušamo da napravimo te promjene u općini Bužim, ne bi li krenulo to u pravom smjeru. S obzirom da je ovdje dobar blok koji se okupio oko općinskog načelnika, ja se nadam da ćemo mi
kako općinski načelnik, tako i mi u svojim strankama, znači, dobro proći na ovim izborima kako bi mogli, znači, da imamo većinu u općinskom vijeću i ono što smo zacrtali u onoj platformi, znači, da možemo i ostvariti. Nadam se da će građani Bužima prepoznati ovim ljudima, ovo što je načelnik rekao, znači one ljude koji mogu i hoće da urade nešto, a to se i pokazalo, evo ovo kako je formirana ova većina, da se može, da se mogu i dobre uštede napraviti i da se nešto od tih ušteda i da se može nešto i uraditi na području općine Bužim. Znači, ova većina što je bila u općinskom vijeću, odnosno što još uvijek funkcioniše u općinskom vijeću, prvo je krenula od sebe, pa onda sve ostalo, znači od smanjenja svojih paušala pa do vijećničkih komisija, znači gdje su svi vijećnici, kažu, odrekli se ti naknada u interesu i građana i ove zajednice. Ne znam šta drugo reći nego pozivam građane općine Bužim da podrže i ovaj blok i općinskog načelnika kao nezavisnog kandidata kako bi mogli završiti one projekte što su započeti i naredni projekti koji će se u budućnosti raditi. Ja imam toliko. Evo, ja se ovim sve prisutne, možda 3-4 mjeseca pred ovo na neki način okupljanje i ideje da se na neki način ovaj vijeće stavi pod kontrolu većine bloka stranaka, a ja smo gospodin Domen Šarnović iz SDP-a, ali mi smo već na neki način napravili jedan mini dogovor, to je bio samo sve ostalo se desilo u Bužimu, ja se nadam da smo na neki način malo više bili vizionari, prije svega ovom, pa onda da bi trebalo na neki način da se bez nje promjene. Sama kandidatura načelnika kao nezavisnog kandidata govori jednu činjenicu koju sam ja davno ranije možda shvatio kroz kandidaturu određenih ranije njegovih kolega koji su obavili tu funkciju, da nije više problem Bužima, znači načelnika. Problem je vijeće. I to se pokazalo u zadnje vrijeme, pokazuje se što se dešava kad neko ima kontrolu, u stvari većinu vijeća, kako se može kreirati budžet kvalitetnije, kako se mogu određene stavke pomjeriti, kako se određeni projekti mogu kandidovati prioritetni, a ne projekti, da ne kažem, koji su nekome određeni grupi ljudi svi. Ja se nadam da će ovi, da ne kažem, moj blok stranaka i ovi ljudi moći ponuditi građanima Bužima, u stvari moći se na neki način dokazati da mogu da naprave nešto u Bužimu što je trebalo da ovdje se napraviti, znači da ste se pokrenuli određeni projekti. Prije svega, prije ovog našeg odisjedanja, pitao sam za vodu, znači deficit vode u općini Bužim je znači problem broj jedan. Uz sve ostale probleme, nas je stigao i taj problem vodovoda i vodosnabdijevanja, sve ostale općine su to riješile, kako kaže načelnik, super, jedino mi ostajemo na neki način, leži, opštine Bužim leži na tom velikom prirodnom bogatstvu vode, a mi u stvari nismo vrijedni. Ja se nadam i želim ovom prilikom da kažem da, nadam se da će načelnik kao načelnik dobiti podršku građana i da će imati jedno kvalitetno vijeće, sad da ne kažem koje će biti određena poluga stvari, moće da određuje i budžet i projekte na način realno planiranje, ne kao do sad da općina Bužim to ne bi bilo toliko. No, to je ljudi koji još ima šta reći, ako nemamo, ja bih želio da se poslužimo, onda ćemo otići u hotel, da popijemo kavu i čoko. Možda par pitanja. Možete, izvolite, Slavo. Evo, ako gospodin Šarnić spomenuo 5 mjeseci vlasti, šta ste uradili za ti 5 mjeseci, osim borbe za fotelje, upravne odbore, komisije i tako dalje? Ono što ja sam u svom izlaganju rekao, znači mi smo, kad smo formirali većinu u općinskom vijeću, prvo smo krenuli od sebe. Znači, vijećničke paušale koji su bili 530 maraka, smanjili smo na 330. Znači, to je bio prvi potez ove većine da kažemo narodu da
mi želimo i to ćemo i u budućnosti tako raditi. Sve one projekte koje je općinski načelnik i koji su kvalitetni za općinu Bužin, mi smo podržali i idemo u tu realizaciju. Znači, donijeli smo odluku da se ugasi fond koji je bio napravljen da bi se tamo neki uhljebili. Prvo tome, sigurno, nadam se, da će narod prepoznati i prepoznaje ovu većinu i da će u budućnosti sigurno to funkcionisati puno bolje nego što je funkcionisalo do sada. Znači, sve projekte koji su bili, šta je trebalo da se uradi, mi smo uradili, donijeli odluke i išli u tom pravcu u realizaciji. Evo, bit će realizacija i projekta na Kunjodoru, vodovoda na Kunjodoru, koji je, bit će projekat stara džamija, stari grad. Ne daješ odgovor, gospodine Švajnić. Mogu li ja da dam odgovor, ja ću biti precizan. Ja sam pitao nešto drugo, četiri vodovodu. Evo, ja ću dati odgovor, nikakav problem nije. Prvo što se je uradilo, to jest da su dvije odluke stavljene, koje su dugo vremena čekale, to jest fond i doneta je odluka pitanje gašenja gubitaša 10 godina, to je veterinarska stanca, i on je pokrenut rešenje izdato pitanje likvidacije. Znači, to je balast koji je uopšteno opterećivao 10 godina, mijenjali se upravni odbori i nije to funkcionisao, je pravljen gubitak i taj gubitak je vjerovatno iskazan preko 150.000 maraka, jednom je to presrečeno, donešeno rešenje, zvanično prije 7 dana i ide se u likvidaciju te veterinarske stanice koja nije tako uradila. Drugo što je urađeno, urađeno je taj fond, jer on nezakonito rađen iz razloga toga što nije napravljen. Je elaborat ekonomske opravde, koliko će ljudi raditi, šta će raditi, tako dalje. Nije identično ono što je bilo, što je notarska obrada bila tog fonda, ono koje je obrađeno u službenom glasniku i ono koje je u rešenju za registraciju urađena nisu identični. Znači, neko je samovoljno išao, radio, potpisivo i tako dalje. Općina Bužin nikad nije izdvojila dio sredstava za takse, ni početni kapital, to je neko privatno uplatio, znači općinski organ nikad to nije uplatio. Što znači ima elemenata podosta koje se tu kreira, radi i tako dalje. Postavljaš pitanje dalje šta je to dalje. Vi znate da Centar socijalni rad, direktorica odlazi u penziju, mandat joj istekao, znači tamo su sve radnje urađene kako bi taj Centar socijalni rad mogao legalno da funkcionira, u stvari da se izabere i organi i direktor naredni i tako dalje. To je što se tiče javne ustanove. U pitanju komunalne djelatnosti, one će sad doći na red. Prema tome tamo su i upravni, nadzorni odbor u postupku i tako dalje, apsolutno ovdje niko ne traži da se direktor skida preko noći. Izvoli, donesite svoj izvještaj, sve ostalo, nikakav problem nije, ako je sve u redu, izvolite, radite svoje poslove, nikakvih problema nema, tako da nema hajke po pitanju bilo koga, bilo čega i tako dalje. Ovo što su promijenjene komisije, mislim da su ovi ljudi bili sposobni, da su jednom općinskom vijeću sve završili to. Da, a ne sjećali... Evo, upravo te komisije, kako komentarišete mijenjanje pravnika, stručni ljudi sa, recimo, zanatlijama... Nema tu pravnika, nemojte, to je sad provokacija za nešto drugo, ja vama govorim otvoreno, jasno i glasno pitam. Ja pitam šta se uradilo u općini Bužin za 5 mjeseci, osim fotelja. Prvo nije 5 mjeseci, 3 mjeseca. Nemoj ljude kontra obaveštavati. Nije 5 mjeseci, vi to znaš dobro da je to usvojen budžet 31.12.2011. godine. Znači imate 3 mjeseca. Ali još nijedna marka nije potrošena. Čekajte malo, svi su tendere raspisani. Ne vodi brige, pa imao smisao, imao oktobar, vršće se to. Ne treba žuriti, što bi ti žurio? Slikat ćeš ti, imaš vremena. Ti slikati, fotografisati, otvarati, polako. To ide svojim tokom bez ikakvih problema. Prema tome, sve što je u budžetu planirano, sve je objavljeno. Znači, ovaj budžet što je planirao, sve je objavio. Sve puteve. Od GSM licencije do ove sad su tenderi koji se objavljuju. Prema tome, tu apsolutno nema nikakvih problema, pitanje toga. Prema tome, ne može se reći da se nije uradilo, da se ne radi i tako dalje. Vjerovatno, vijeće će se jednom ili dva put, tri put eventualno sastati, njihov je mandat gotov. Izborna je godina i vjerovatno više se od juna i jula neće ni sastaviti, to je sasvim logično. Znači, ništa nije urađeno. Ma nemojte tako, ja vam govorim da vam dolazi sad taj dio i tako dalje, u tom obliku se tako vjerovatno i završiti pitanje ovoga dijela, izborna je godina i tako dalje. Ovo što vi pričate se nije uradilo, onda se ti vrati 10 godina što se nije uradilo.
Pa onda mi postavlja pitanje prije mene, što ja, kad nisam došao načini šta se nije uradilo, šta se je uradilo. Onda je bio korektan građanin moj i novinar koji objektivno isformišeš. Prema tome vrat se 2008. pa recite načinič ovo, a vrat se meni ove naredne 4 godine pa recite šta ste vi to uradili. A ja ću tebi sve nabraviti šta je urađeno. Ako imaš vremena, ja ću tebi sad oduzeti još 20 minuta da ti elaboriram sve jednu stvar. Ne, evo još samo jedno pitanje, šta je sa tužbom koja se vodi protiv općine Burin za lokalne puteve koji su radili? Evo ovako, tužba prva, znači koja nije jedna, ima i 7, jednom se mora dokusuriti mjesnim zajednicama da ne mogu potpisivati ugovore ako ne imaju saglasnost i odobrenje općine. Ovu bi općinu potopili ljudi. I sigurno da su mogli tako raditi, oni to završili. Jednom je stavljeno tačka na i, zadnji put je donešena još jedna odluka gdje se god krivično, kogod potpiše bilo kakav ugovor u mjesnoj zajednici, nije dobio saglasnost općine Buži, da li imaju sredstva tu ili nemaju sredstva. Prema tome, neko što je mislio, zaključite ovu opštinu, zatvoriti je sa dugom po mjesnim zajednicama i to se više neće desiti. Prva presuda koja će se objaviti bit će 30. maja u 11 časova u kantonalnom sudu Bihać. Prema tome dobit ćete zvanično kakva je presuda. Na presudu ima pravo svak žalbe. Završena je, znači, jedan put, Pajalić je završi, idu u sljedeći. Izvode se svjedoci, sve ostalo se dovodi činjenično stanje. Prema tome, onaj ko je kriv, on će odgovarati. Ako si imao saglasnost, dobit ćeš da radiš, bit ćeš u redu. Nisi imao saglasnost, odgovarat ćeš. Nemaš urbanističke, nemaš građevinske, nemaš saglasnost, nemaš odluke da možeš potpisati sporazum, ugovor, nemaš ništa. Prema tome, to je tako. Taj dio će sud završiti, ako Bog da, prije izbora. I tamo će se znati jasno stanje šta se dešava. Ali, hvala Bogu, ta degradacija više uopšte neće ići. Pa dobro, kako se nam mogu desiti da vi vodite na tim putima kampanju za načelnika? Nisam ja vodio kampanju, osim SDA vodila kampanju, to moraš biti. Vi ste slikao po tim? Jesam se slikao, ja ne bilim da nisam slikao. Pa šta je sporno ako sam se slikao? Ne znam kako. Ali moraš shvatiti da se 2007. potpisati ugovori. Sad je bilo legalno. Samo malo, nije bilo legalno. Nisam ja bio inspektor da ja pregledam puteve. Tu vi priču nosajte neđe drugo. 2007. su potpisani putevi. 2008. januar, februar potpisani putevi. Ja sam se kandidovao kad? U maju mjesecu. Prije toga neko je sve završio. Haj kaže sad se slikaj. E ne bre tako. Fino sam postavljao pitanje. I tad, ko će ovo platiti? Fino mi je odgovor došao od izvođača radova i svi ostali. Da će se pare obezbijediti kako ove s kantona i ove ostale. Sa kantona nikad Fenik nije došao za te puteve. Prema tome je to jasno ko da. Prvo pitanje bilo ko će ovo platiti. Para u budžetu nema za ovo. Prema tome, ta priča o putovima, ako Bog da, sud će završiti. Ali će stati priča da se ne može potpisivati ništa, nešto što nema u budžetu. Neće se više moći tako raditi i zato ja tražim od ovoga budućeg vijeća da bude sinhronizirano, da bude korektno i da na taj način obavlja svoju funkciju što su mi dali građani. Ono da potpisuju i daju saglasnost na takve ugovore za one koji imaju pare i koji su u prioritetu. To je slika i prilika, pitanje toga, ja sam i radi ti stvari se tražio i kandidovao da budem općinski načelnik kao nezavisni kandidat na ovim izborima. E to je moja uloga bila i da se jednom ta opština ojača u smislu zakona. Jer ovdje je bio standard da budeš lopov, petljanac, lažov i tako dalje i to ljudi zadnje vrijeme kaže to je standardizirano, to je sasvim normalno. Čim kažeš hoću da radim skladu sa zakonom, kaže nešto nije sa njim u redu. Ljudi se moraju vraćati, poreći, to je tako. Evo, lopovi su uhvaćeni komunalnom preduzeću, pa je smijenjena skupština uz jednu rečenicu. Jo, brate, lopove treba da utvori tužilaštvo, ti to znaš dobro. Tužilaštvo je jedino može podići protiv mene, 5.10, tebe i ostalog, ako je neko kriv. A onda tu dokaz na sudu. Vi što se hajke priče i ovakve, inakve, nemojte to. Ima tužilaštvo, ono će završiti svoju priču sigurno. A ima i onaj, kako se zove, ima i sud koji to treba dokazati. Ja, ne, Bože, sad čuje da ja nekoga elaboriram, da kažem, ja ga štitim, ako je bilo kakav kriminal urađen bilo gdje ili kod koga. Pa ne štitite li ste sami s tim što radite koaliciju s tim ljudima, znači... Čijim koaliciju? Kojim koalicijima? Pa strankama koje je snapio tamo. Nemaš ti to tako. Ti si došao s dobrim pitanjima, ali ta pitanja moraš postaviti tamo negdje drugo. Ja postavljam vama. Evo ja te postavljam. Vi ste smijeli skupštinu. Koju skupštinu? Komunalno preduzeće, jednu rečenicu.
Kako rečenicu? Pa ne znam rečenicu. Pa ne znam ja, pa nema problema, nećemo sad praviti izbore na komunalnom boru. Pa pazi, komunalno kontrolisalo SDA 20 godina čovječe od osnivanja, sad si ti došao od priča. Kod SDA komunalno, nije komunalno SDA. Pa ko je? Ko je činio skupštinu? Ko je činio skupštinu? Ali stava se ko je nazvan odrug. Čekaj, ko je činio skupštinu? Ko je prenevio 300 maraka? Čekaj malo. SDA ili neke druge strane? Morate tamo drugim strankama reći, nemojte znam. Jesu li ovdje ovi ljudi? Jesu li ovi ljudi ovdje? Čekaj, jesu li ovi ljudi ovdje? Ne znam. Pa gdje pitaj, vidi koji su. Ovo je SDU, ovo je SBB, ovo je ekološka stranka, ovo je SDP, ovo su penzioneri, ovo su penzioneri. Ima li koga ovdje? Zahvaljujem, nije više. Evo je, brat, ka više.